Da, dobro došli u prediktor utakmice Srbija Slovenija koja se igra danas, koja se igra večeras u 20 sati 45 minuta na stadionu Rajko Mitić u Beogradu. Srbija se mora vratiti protiv Slovenije nakon poraza od Norveške 1-0. Haaland im je zabio gol, a Slovenija se isto mora vratiti nakon što se izgubila od Švedske na svom stadionu u Ljubljani. Ovo je duel balkanskih reprezentacija. Biće ovo zanimljiv okršaj dvije balkanske reprezentacije. Je ovdje na stadionu Rajko Mitić puno derbija, nekad je bilo zajedničke države, sad igraju derbije i evo nas na Rajko Mitiću. Dobro nije baš, ne liče ovaj taj. Idemo. Ja sam pituzio Srbiju, ja ću. Jović, brani Jan Oblak. Prva odbrana Jana Oblaka, idemo na Atletico Madrida. Mislio sam uraditi prijateljsku utakmicu Argentine i Estonije u kompone, ali neću. Vuče za Ligu nacija. Sljedeći utak Srbije igra protiv Švedske, a Slovenija protiv Norveške. A u Norveškoj se večeras igra se skandinavski okršaj. Zanimljivo, u ovoj grupi G Srbija, Norveška, Slovenija i Švedska, sve sto reprezentacije, dvije iz Skandinavije, dvije iz Balkana. Sjajan ubača Jan Oblak! Kako čovjek vadi. Milinković je sjajno prošao, a još bolje odbranio golmana. Slovenija, Jan Oblak. Nije ni čudo što brani u Atletico Madridu. Ostane nogama. Kurt Đorđević. Dobra je Slovenija. MSN. Gleda. Jović. Mitrović. Mitrović je obranio oblak. Pa je odbranio Jan Oblak sve ovo. Još nije gotovo. Još ne sviđa se gotovo. I ništa. 0-0 nakon pol vremena. Kako je? Bolja Srbija. Imao bolje šanse. Štetno su nisu. Ništa ubacili, ali eto, nema veze, igramo dalje. Ovo je dobra priprema Srbiji pred svjetsko prvenstvo u novembru. Znači igra sa Brazilom, Švicarskom i Kamerunom u grupi. Mitrović, ništa. Izvinjavam se, malo me joystick. Davno. Eto,
čuli ste speaker, kako ima navijača. Beograd je prepun stan. Dobro, on je Rajko Mišić više po nami sadjem. Nevjerovatno. Slovenci dobro brane se. Već i dobro. Mogu se znam što to za to govorim. Ja mislim da je bilo, boga mi, izvinjavam se, 0-0 završi, x-a, to je bilo sve za večeras, vidimo se, čao.